Tri povrijeđene osobe i velika materijalna šteta je epilog susinoćnih nereda u kojima je prema prvim informacijama učestvovalo skoro 2000 migranata. Prilikom incidenta lakše su povrijeđena dva policijska službenika i jedan službenik imigracionog centra. Brojne policijske snage uspjele su suzbiti nasilne migrante, a 7 osoba je privedeno. Ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, Admir Katica, izjavio je danas da je tokom sukoba u migrantskom kampu u Blažuju pričinjena velika materijalna šteta na vozilima kantonalne uprave policije MUP-a, jer je oštećeno 20 vozila i 6 automobila koje koristi Međunarodna organizacija za migracije i Agencija za bezbjednost. I dalje su prisutne policijske snage u kampu, a Blažu je posjetila danas i šefica misije IOM-a, čiji službenici su sinoć napadnuti. Nažalost, sinoć se desio je incident u koji su bila uključena dvojica migranata i nažalost situacija je eskalirala. Na sreću imali smo podršku Ureda za odnose sa strancima, specijalne policije i Ministarstva sigurnosti i svima se zahvaljujem što su doprinijeli smirivanju situacije. Imali smo nekoliko naših uposlenika koji su se našli u centru okršaja, a jedan je lakše povrijeđen. Migranti kažu da je do nereda došlo zbog vrijeđanja proroka Muhameda. Do tuče je došlo zbog ružnih riječi o našem poslaniku Muhamedu. Prvo smo toj osobi kazali da se smiri i da to ne govori, ali on je bio uporan. Nakon toga su se pobunili svi u kampu. Ne jedan šator ili jedan kontejner. Svi smo se pobunili jer nas je sve time uvrijedio. U kampu u Blažuju je trenutno smješteno oko 3500 migranata, što je prema procjenama iznad kapaciteta tog migrantskog kampa. Služba za poslove sa strancima u 2020. godini registrovala je 16.190 nezakonitih migranata. Procjene govore da se u BiH nalazi između 7 i 9.000 migranata. Nedovoljan broj graničnih policajaca koji bi kontrolisali posebno istočnu granicu BiH omogućava sve veći broj ilegalnih ulazaka u Bosnu i Hercegovinu.